Ističe rok za izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine koji je visoki predstavnik Christian Schmidt dao državnim parlamentarcima. Izborna reforma je važan dio 14 ključnih prioriteta za otvaranje pregovora sa Evropskom unijom. A nakon današnjeg sastanka klubova poslanika sa predsjednicom i članovima Centralne izborne komisije i dalje je na stolu pitanje da li će izmjene biti usvojene ili nametnute. Dogovora političkih stranaka o izmjenama izbornog zakona još nema. Iz SNSD-a su potvrdili od ranije poznat stav. Prijedlog SDA i izmjene izbornog zakona neće podržati. Iz HDZ-a su zato da se izborni zakon usvoji u potpunosti, a ne samo dijelovi koji se odnose na tehničke izmjene. Da je sastanak bio koristan smatraju i u SDP-u. U kontinuitetu podržavam i podržavamo kao klub ovakva rješenja i sami smo, još jednom ponavljam, bili predlagači, nema razloga da se ona ne podrži.